Udruga uzgajivača svinja Međimurja i Udruga za zaštitu međimurskih prehrambenih autohtonih proizvoda organizirali su 26. siječnja u zgradi Šajer u Čakovcu manifestaciju Okusi iz mojega grunta, četvrti kolinski obet. Cilj ove manifestacije je popularizirati važnost očuvanja međimurske tradicije uzgoja svinja, promicati lokalnu gastronomsku baštinu i očuvati tradicionalna jela Međimurja, običaja vezanih uz Kolinje i naglasiti važnost međimurskog bučinog ulja, autohtonog međimurskog blaga koje nazivaju smaragdom Međimurja. Bila je to odlična prilika da se posjetiteljima predstave neka od ukusnih jela, koja su se pripremala i još se pripremaju na dan svinjokolja, te da se dozna nešto novo vezano za svinjogojstvo i proizvodnju bučina ulja. Poštovane dame i gospodo, cijenjeni zamjeniče Međimurske županije gospodine Grivec, poštovani gospodine Nushol, ravnatelju Srednje škole Prelog gospodine Gregure, članovi udruga, proizvođači i posjetitelji. Neizmjerna mi je čast pozdraviti vas ispred Udruge uzgajivača svinja Međimurja i Udruge za zaštitu međimurskih prehrambenih autohtonih proizvoda. Dobrodošli na Okusi iz mojega grunta, četvrti kolinski obed i međimursko autohtono blago, bučino ulje, smaragd Međimurja. Zamolio bih predsjednicu udruga, gospođu Fažon, da ukratko pozdravi sve prisutne. Dobar dan svima, pozdravljam sve goste i dobrodošli na četvrti po redu kolinski obet u sklopu manifestacije Okus iz mojega grunta i prezentacije bučinoga ulja kroz projekat Bučino ulje Smaragd Međimurja. Do realizacije ovih projekata ne bi došlo bez uključivanja velikog broja ljudi, pa ih sada predstavljam i ujedno im zahvaljujem. Prvo Međimurskoj županiji koja nam je dala financijsku pomoć za realizaciju ovog projekta, isto kao i župano i dožupano na otvorenim vratima. Oni su uvijek tu kad ih trebamo. Zatim zahvaljujem Srednjoj školi Prelog na partnerstvu, ravnatelju Gregoru na prihvaćanju izazova, profesorima i učenicima, kuharima, poslužiteljima, konobarima, šefovima ispred Šporhota, koji su danas zaslužni za ovu hranu koju budemo dolje jeli. Gospodarskoj školi Čakovec, profesorima i učenicima, na prekrasnim dekoracijama, njihovi su oni domaćini u narodnim nošnjama koji su nas dolje dočekali, isto kao i oni cvjetni aranžmani dijela njihovih učenika. Zahvaljujem i našim vrijednim članovima, onima dole za kotlom gdje se pečaju cvirke. Ako su ovi srednje škole Prelog šefovi, onda su valjda ovi dole za kotlom nekakvi master šefovi. Gospodinu Lovrenčiću, Mačeku, Bašeku, Lepenu i onima koji su dole ostali još, koji su im podrška. Našim predavačima, gospođi Vuković i gospodični Pintarić i Dominiku koji odrađuje administrativni i voditeljski dio posla. Moram zahvaliti i svim OPG-ovima koji su donirali, prevozili, pakirali, pa pak prevozili, kupovali ili na bilo koji drugi način sudjelovali u realizaciji ovog projekta. Ali ovo je samo dokaz da kad se ruke slože, onda se sve može. Zahvaljujem svima vama koji ste izdvojili svoje vrijeme, došli čuti nešto novo i probati nešto fino. Probati sa blaga koja nam je naša Međimurska rodna gruda dala. Zahvaljujem i sponzoru, firmi Patent. I na kraju, ne manje važno, svima medijima, koji budu glas o našem događaju prenijeli i van granica naše ovoga županije. I nadam se da budu rekli nekaj lijepoga o nama. Dobrodošli i uživajte. Hvala vam svima na pomoći. Hvala predsjednice.
Isto tako bih zamolio gospodina Nussola da se ukratko obrati prisutnima. Pa evo, koristim ovu priliku prvo da pozdravim zamjenika župana gospodina Griveca. Također bih htio pozdraviti svoje drage uzgajivače, također i naše školstvo koje je isto bitno, koje odgaja naše buduće uzgajivače i naše buduće ljude. Ono što bih htio reći, dakle, u ime Hrvatske agencije za poljoprivredu i hranu, da je Hrvatska agencija za poljoprivredu i hranu jedan ipak podstrekač našim uzgajivačima za te kratke opskrbne lance kojima smo danas mi isto sudionici. Dakle, vidjet ćemo jedan prezentaciju jednog kratkog opskrbnog lanca, ono što je budućnost u EU i ono što se teži u EU, dakle, da se kupuje lokalno, da se konzumira lokalno, jer sve što ima nekakav dugi lanac opskrbe, sve je to nekakve upitne kvalitete. A kad je kvaliteta u pitanju, onda je i zdravstvo u pitanju. Onda i zdravstvo, onda ide i to nekakav dugovječnost. I onda sve kad se to ide voditi o tome računa, vidimo da ipak takva jedna situacija gdje moramo podupirati našega lokalnog proizvođača je prvenstveno ono što nam vodi jednom kvalitetu i jednom bogatstvu. Nisam dovoljno bogat da kupujem jeftino, nego ako sam dovoljno, to jest ako sam želim biti bogat, moram kupovati i podupirati svog lokalnog uzgajivača. I samim time će i meni biti onda bolje. Dakle, to je nit vodilja i pozdravljam takvu organizaciju jednu i to je već jedna četvrta organizacija takvog kolinskog obeda i evo, samo im možemo reći ono samo dalje hrabro naprijed. Puno hvala. Hvala gospodine Nussol. Za riječ ćemo zamoliti i našeg zamjenika župana Međimurske županije, gospodina Griveca. Dobar dan svima. Evo, pridružujem se već izrečenim pozdravima, te vas sve najsrdačnije pozdravljam. Naravno, prije svega vas iz OPG-a, odnosno svi oni koji njegujete tvornice pod vedrim nebom. Naravno, ima i nije sve pod vedrim nebom. Te vas pozdravljam u ime našega župana Međimurske županije i što reći, čast mi je i veselje biti po četvrti puta prisutan na jednom ovakvom događaju koji promovira, kak je eto prije bilo rečeno, zdravu, kvalitetnu hranu koja čim prije može i dolazi na stol. Međimurska županija mora, želi, a to i čini, podupre u okvirima kojima može poljoprivredu, pa je za prošlu godinu negdje više od 300.000 eura za različite manifestacije, odnosno potpore. U ovoj godini je to negdje predviđeno i 30% više i naravno da u svakom slučaju u onoj mjeri koliko je god moguće se podupiru ovakve i slične manifestacije, jer one zapravo donose mnogobrojne plodove i sasvim sigurno su na dobrobit prije svega proizvođača, ali nas, konzumenata našeg Međimurja. No, da ja ne duljim, iskreno vam hvala svima, držite se, ne dajte se, a hvala domaćini i na ideji, pred negdje 4-5 godina je ta ideja došla i tada sam isto imao prilike biti na toj prvoj manifestaciji koja raste i hvala vam na tome. Hvala dožupane. Danas je veliki dan za naše obje udruge, kako za udrugu uzgajivača svinja Međimurja, tako i za udrugu za zaštitu međimurskih prehrambenih autohtonih proizvoda. Na današnji dan oni vam predstavljaju sve ono što su radili tijekom cijele godine, povezuju se sa lokalnom zajednicom i predstavljaju svoje proizvode. Na samom početku ovog našeg današnjeg događaja voljeli bi vam prikazati kako je to izgledalo na trećem kolinskom obedu, odnosno na bučnom ulju Smaragdu Međimurja, koji smo održali prije točno godinu dana u srednjoj školi Prelog. Uživajte! Nakon kad smo sve napravili na polju, došli smo danas tu predstaviti, pokazati sve ono kaj nam je naša međimurska rodna gruda dala, sva blaga naše rodne grude. Tradicionalni kolinski obed u organizaciji Udruge uzgajivača svinja uz pomoć Srednje škole Prelog i Gospodarske škole Čakovec. Srednja škola Prelog i Gospodarska škola Čakovec
postavili su pitanje, a putem današnjih edukacija i prezentacije nude rješenje kako povećati zastupljenost tradicionalnih međimurskih proizvoda, jela vezani su kolinje i bučina ulje u gastronomskoj ponudi. Zato je bitno da smo mi tu, da velimo kaj je kvalitetnije, da pokažemo kaj je kvalitetnije i da hvalimo svoje. Ovi običaji koje vi pokazujete, čuvate od zaborava su hvale vrijedni. Oni na neki način pokazuju vrijednost tradicije ovoga kraja. Deca su kuhala tradicionalna jela, ono kaj se sve dobije onaj dan dok su na gruntu koline. Jetrica, pečenko, pečenice, čurke. U okviru projekta Okus iz mojega grunta provodimo i Uz meni zajtrek pod pokroviteljstvom grada Čakovca. Upravo ovakvi projekti, upravo specifičnosti koje nude mnoge naše regije, između ostalog i ova regija Međimurja, čuli smo o koščićnom ulju, čuli smo o svim ovim finim specijalitetima koje želite istaknuti. Djeca su vođena profesorom Vladimirom Bogomolec. Svake godine oni kuhaju i ona doba dok smo bili u većem broju, dok smo bili u hotelima, uvijek je to bilo ovoga u pripremi i kuhanju srednje škole Prelog. Za kulinski obet meni imamo međimurska plata, meso stiblice, buđola, domaća kobasica, suha domaća šunka, dimljen sir, sir turoš, krem juha od buče, krvavice pečenice s kiselim zeljem, trganci s vrhnjem i kosanom masti, distana svinjska jetra s palentom, okruglice od mlevenog mesa u lovačkom umaku s restanim krumpirom, svinjsko pečenje umak od gljiva s hedinskom kašom, rolada svinjske pisanice s povrćem na žaru, hladna salata od ječmene kaše, kupo salata s kukuruzom, rajčica salata, međimurska gibanica i pogačice od čvaraka. Naši cvirki za kotlom, moj pouzdani trio, gospod Mače, gospod Miklin i gospod Lovrenčić. Pozdravljam vas u ime Međimurske županije. Naravno da je to najmanje kaj možemo učiniti kao neki oblik podrške i želje da radite, da se razvijate, da ne samo volite ono kaj radite, nego da od toga ima koristi cijela zajednica, cijelo Međimurje, ne samo obiteljska poljoprivredna gospodarstva, i to je ono na čemu moramo težiti i dalje. Udruge mogu funkcionirati ako imamo pomoć lokalne samouprave. I tako grad nas prati na uzmenom zajtriku, županija nas prati na kulinskom obedu. Osim toga, grad nam daje sredstva za edukacije koje provodimo kroz godinu. U nastavku našeg događaja zamolit ću tajnicu udruga, gospođu Gordanu Vuković, da nam se ukratko predstavi sa prezentacijom Meso s potpisom uzgajivača. Izvolite. Namjera je u stvari potrošačima dati jasna i nedvojbena vjerodostojna jamstva o podrijeklu mesa koje kupuju, koje se koristi u prehrani, i zato treba napraviti nekakvi standard. Lokalno. To stalno govorimo, svake godine govorimo lokalno, tu su nam ciljevi, tu je velika prednost. Znamo od koga je meso, kakvi su uvjeti uzgoja tova, koliko je meso putovalo, kako dugo je bilo smrznuto, upoznati smo sa uzgajivačima, možemo čak vidjeti kako uzgajivači uzgajaju, kako tove prošetati poljima na kraju krajeva. Treba skratiti opskrbne lance, treba smanjiti broj posrednika skladištenja, manji broj je naravno odmah i posrednika gdje je već nekakve se vide prednosti. Kvaliteta je vrijednost. Jasna deklaracija porijekla i kakvoće mesa od polja do stola, nema mikroplastike, sintetičke hrane, umjetnih dodataka, nema antibiotika, hormona, steroida u tovu. Hrana je sa vlastitih polja, bez GMO-a.
Prednosti lokalne potrošnje su i zaštita zdravlja građana, kako je rekao gospodin Nuskol, manji troškovi distribucije, kraći lanci opskrbe, lokalno kruženje i multipliciranje novaca u zajednici. Dakle, evo, pogledajmo sad koliko je odnos broja krmača i uvezenih svinja za klanje, to je ovaj prvi grafikon. Možemo vidjeti kolika je to razlika i kud to sve nas dalje vodi, mislim. Ne moramo biti ovoga nekakvi Tesla, kak piše na idućem ovoga grafu, da bi shvatili da proizvodnja govećeg i svinjskog mesa je nedostatna i ovisna je o uzgoju krmača i krava koje pokazuje trendove daljnjeg smanjivanja i nije za očekivati da će se to na neki način promijeniti, odnosno može se očekivati daljnji pad u proizvodnji domaćeg svinjskog mesa. Prijedlog rješenja u paralelnom dogovoru sa svim dionicima trebalo bi obnoviti uzgoj, trebalo bi definirati tržište. To već isto govorimo ne znam koliko godina, da bi trebali obnoviti uzgoj, učvrstiti proizvodne lance stvaranjem jačih međuovisnih veza između dionika i treba biti velika sigurnost u plasmanu cijeni i rokovima plaćanja i onda će se pojačati interes uzgajivača svinja i goveda za proširenjem vlastitog uzgoja. Također treba definirati tržište. Tu nije niti mala stvar, treba osigurati fair cijene za sve ovoga, za sve dionike i pravednu podjelu rizika između uzgajivača, otkupljivača, prerađivača, svinja i goveda. I sad dolazimo do toga da što mogu uzgajivači napraviti. Mogu ponuditi modele suradnju, dati jamstvo za svoje proizvode i zajedno djelovati. Na koji način? Ovdje imamo jedan prijedlog. Tu imamo jedan prijedlog, tema za zajedničku realizaciju. Znači, organizacija uzgoja, proizvodnje, otkupa svinja putem banke, najbolje u državnom vlasništvu, to je nekakvi su snovi za nekakvu daljnju budućnost. Interes privatnih banaka u tom sektoru za sada ne postoji. Trebalo bi, otkupljivači bi izravno ili putem aukcija otkupljivali prasad, banka bi odmah plaćala uzgajivačima, uređivala svoj poslovni odnos sa otkupljivačima, ali za sad to još ne možemo očekivati. U ovom trenutku možemo povećati prodaju i potrošnju domaćeg mesa i domaćeg mesa sa ovoga, sa što manje posrednika. Imamo dakle viziju. Postati središnje mjesto prepoznatljivosti, kakvoće i porijekla mesa, goveda i svinja u Hrvatskoj koje se temelji na povjerenju, odnosno lokalni uzgoj goveda i svinja, jer kvalitetu čini razlika. Misija je omogućiti potrošačima svježe meso iz lokalnog uzgoja u kratkom lancu opskrbe, hranom nedvojbenog i vjerodostojnog porijekla, a uzgajivačima osigurati poštenu zaradu za dostojanstveni život. Ciljevi. Ciljevi su povećati ukupnu potrošnju svinjskog goveđeg mesa koje potječe iz lokalnog uzgaja i tako doprinijeti zdravlju građana, lokalnoj ekonomiji i očuvanju okoliša. Posebni ciljevi su prepoznatljivom oznakom svježeg mesa koje potječe od životinja uzgojnih vrijednosti izravno od uzgajivača, postići bolju vidljivost i poziciju na domaćem tržištu mesa. Znači, educirati i informirati potrošača o značaju domaćeg uzgoja i proizvodnje mesa u području zdravlja stanovništva, lokalne ekonomije, očuvanju okoliša i educirati i informirati uzgajivača o značaju organiziranog pristupa tržištu putem zajedničke oznake. I tu sad dolazimo do oznake gdje se predlaže oznaka za meso od svinja, meso sa pečatom uzgajivača premium, gdje je sistem pašni i polutvoreni uzgoj, meso sa pečatom uzgajivača zlatni, gdje je stajski uzgoj uz primjenu mjera za dobrobit životinja i meso s pečatom uzgajivača srebrni, to je recimo stajski uzgoj. Idemo dalje. Evo, tak bi recimo trebala izgledati jedna deklaracija za svinjsko meso, trebala bi sadržavati ove sve parametre koje tu mi vidimo. Znači, vlasnik, koji je vlasnik, gdje je uzgojeno, sve nekakve podatke o tome.
Znači, evo, tu sve vidimo. Otkud, ko je uzgajivač grla, uslužno klanje i rasjecanje, kontrolni broj veterinarskih vrsta mesa, datum klanja, klaonička težina trupa. Dalje onda vidimo ovaj, recimo, pečat uzgajivača koji je premium zbog poluotvorenog uzgoja, gdje je rođeno, gdje je uzgojeno i gdje je klano grlo. Ušni broj markice i to je recimo nešto što je vrlo bitno kod nas da bismo mogli ostvariti sljedljivost nekakvog dalje uzgoja. Evo, postupak dodjele i uporabe oznake meso s pečatom uzgajivača, znači svakom proizvođaču koji preda zahtjev za dodjelu oznake nakon provjere na licu mjesta sa predstavnicima udruga nositelja oznake koji potvrđuju sljedljivost sirovina će se dodijeliti oznaka na 10 godina s obaveznom potvrdom prava na uporabu oznake svake godine. Dakle, pravna ili fizička osoba koja stavlja na tržište svježe meso s ovom oznakom mora posjedovati svu propisanu dokumentaciju kojom se dokazuje da je životinja rođena, uzgojena, tovljena i zaklana na području Republike Hrvatske i da je cijelo vrijeme u svim navedenim fazama bila na području Republike Hrvatske. To naši uzgajivači jako dobro poznaju koja je to tu problematika i na koji način se do sad malverziralo na sve moguće načine kod ovih faza. Ovo su obrasci, to su univerzalni obrasci koji bi trebali ovoga za uzgajivača svinja, koji bi se trebali ispunjavati, a ovo je recimo izgled oznake na koji način bi izgledalo, znači premium, zlatna i srebrna oznaka, dakle koja će se, nadamo se, jednoga dana koristiti za označavanje mesa. Pašni premium se dobiva za pašni polutvoreni uzgoj životinja, zlatno za stajski uzgoj s primjenom mjera za dobrobit životinja i srebrna za konvencionalni stajski uzgoj i to. Ovo su koraci prava na uporabu oznake mesa s pečatom uzgajivača, znači utvrđivanje interesa i podnošenje zahtjeva. Mi smo sad trenutno na prvom koraku da uopće vidimo da li kod nas postoji interes za ovoga, uopće interes za nekakvu ovakvu oznaku koja bi garantirala kvalitetu svinjskog mesa. Onda bi kasnije trebalo osnovati povjerenstvo koje bi znači dodjeljivalo te oznake, obilazak uzgajivača koji su zainteresirani, izdavanje odluke, promocija naknadno dodjela odluka i korištenje imena. To sad možemo proći, to smo vidjeli. E sad, zbog čega? Stop sintetičkoj hrani u Hrvatskoj. To je prijedlog za inicijativu zbog toga jer možemo dalje. Kao što vidite, sintetička hrana je sve više sintetičke hrane se koristi u svijetu, koja se može proizvoditi bez zemlje, stoke i seljaka. I velike kompanije naravno vrše pritisak u cilju povećanja proizvodnje sintetičke hrane. U posljednjem desetljeću takva sintetička biologija je dosegla vrijednost 12 milijardi dolara, a treba reći da će do 2030. dosegnuti 85 milijardi dolara. Postoje specijalizirane tvrtke koje su porasle ne znam koliko puta u ovih posljednjih 10 godina. Evo, znači Italija je prva nacija koja je u svijetu koja je zabranila marketing, uvoz i proizvodnju sintetičke hrane. Oni su to zakonski zabranili i unutar roka od 6 mjeseci od ideje do realizacije su zabranili marketing, uvoz i proizvodnju sintetičke hrane. Vi ste sad možda čitali neki dan, kak sam i ja, da je, ne znam, u Italiji kažnjen neki čovjek jer je proizvodio nekakve rajčice koje nisu dozvoljene. Odmah su komentari na Facebooku bili užas, strašno, to je nevjerovatno, sve nam hoće zabraniti. Nije stvar u tome, stvar je u tome da oni žele zaštititi svoju poljoprivrednu proizvodnju, zdravlje svojih građana i talijansko poljoprivredno prehrambeno nasljeđe, kako oni to zovu. Vlada namjerava održati vezu između poljoprivrede i konzumacije prirodne hrane živom i zdravom, štiteći svoj poljoprivredni sektor. I tako bi to trebalo biti. Idemo dalje.
Znači, evo, to je recimo sad, to su izjave Italije koja se ponosi svojom gastronomijom, oni gledaju na zaštitu svoje zajednice, pozabavili su se pitanje kvalitete koja se laboratorijski ne laboratorijski proizvodi ne jamče kvalitetu, željeli su zaštititi svoju kulturu i tradiciju i dakle nametanje nekakve sintetičke hrane značilo bi veću nezaposlenost, veće rizike za biološku raznolikost i proizvode i, mislim, apsolutno ne bi jamčili dobrobit. Kod nas isto nalazimo jako puno zlouporaba naziva za meso, mesne prerađevine. Znači, ako je neka kobasica, salama, šunka, pljeskavica, odrezak, onda to u sebi mora sadržavati životinjske bjelančevine, mislim, po našemu. Ali, eto, postoje i proizvodi koji nisu takvi i koji se preko takvih naziva sakrivaju nekakve druge sastojke. Evo, to je način dovođenja u zabludu potrošača. Ovi su proizvodi dobivani preradom. Povrća koje se melje, miješa, obogaćuje aromama i nema veze sa onim što u stvari njihova deklaracija znači. I zbog toga smo došli do sada predlog pokrenuti inicijativu kod Udruženja uzgajivača domaćih životinja, svinja i goveda za donošenje zakona o zabrani proizvodnje stavljanja u promet sintetičke hrane u Hrvatskoj i, ili uredbe pravilnika o imenovanju prehrambenih proizvoda koje sadrže životinjske ili biljne bjelančevine. Uzgoj započinje odabirom roditelja, njihovim sparivanjem i dalje brigom o potomstvu, to je nemoguće bez zadovoljnih uzgajivača. Ja se stvarno ispričavam, ja sam vama sad pokušala ovu inicijativu objasniti ukratko. Nadam se da ste shvatili neku poantu, ali dalje o tome će se sigurno govoriti i sigurno će naši uzgajivači, što svinja, što goveda, biti zainteresirani za neki ovakav početak za zaštitu svoje vlastite poljoprivredne proizvodnje. Hvala. Ja bih samo htio potvrditi jednu stvar, dakle, gospodin zamjenik župana. Međimurska županija je prva u Republici Hrvatskoj bila potpisnica kratkog opskrbnog lanca poljoprivrednih proizvoda. To znači, mi na neki način imamo i obavezu daljnju promociju širiti to. I osim toga što je, dakle, u biti ovaj rat koji ima naš taj jedan kolega, dr. Miljenko Ernović, to je njegova prezentacija i njegovom dobrotom smo i dobili. Ono što bih želio ja naglasiti, bez biodiverziteta, to znači biološke poljoprivrede, nama se ne piše dobro. Talijani to nisu bez veze zabranili. Sintetski proizvod omogućuje i kontrolu nekih stvari, gena, koji se stavljaju u proizvodnju. Biološki proizvod, vi znate sami kad je bilo isto taj problem oko proizvodnje pilećeg mesa, u Italiji dogodila se isto revolucija, dogodila se zabrana. Dakle, oni to ne rade bez veze. Mi ćemo danas, sutra, s obzirom i na naše probleme, biti stvarno u toj jednoj opasnosti, u jednom velikom izazovu da se odlučimo što i kako dalje. Da li ćemo poštivati ono što smo imali do sada, na temelju čega smo došli do ovdje, ili ćemo to prepustiti multinacionalnim kompanijama, njihovoj, kak se zove, jeftinoj zaradi. To, mislim, ono, stvarno smo, to, ali to je naša stvar, da se odlučimo, naš čovjek, naš proizvod i naše dobro i naše zdravlje. Bez toga nema. Hvala lijepo. Zahvaljujem gospođi Vuković. S nama danas, nažalost, fizički nije prisutna gospođa Pintarić, međutim, doskočili smo tome i putem online prijenosa u realnom vremenu Iva će održati kratko predavanje o nutritivnim vrijednostima bučinog ulja, odnosno našeg crnog zlata. Uživajte. Evo, za početak vas sve lijepo pozdravljam. Nažalost, evo, bila sam spriječena tamo se malo podružiti sa vama, ali vas evo pozdravljam iz sunčanog nam Zagreba. Danas ću vam prije nego krenemo na obed, jel znam da već željno iščekujete, još malo samo da
vidimo zašto nam je uopće, dakle, bitan naš smaragd Hrvatske, kako ga zovemo, ili crno zlato, dakle naše bučino ulje koje vjerujem da ćete imati i mogućnosti danas isprobati, tako da ću se prvo malo osvrnuti na nekakve nutritivne vrijednosti, a onda ćemo i zajedno vidjeti kako mi možemo doprinijeti da bi naši OPG-ovci što bolje plasirali taj svoj proizvod na tržište. Svima nam poznata tikva golica, dakle upravo je ona početak tog proizvoda, najviše se upotrebljava upravo u, odnosno uzgaja u sjevernoj Hrvatskoj, jel, gdje i mi pripadamo, i također u Varaždinskoj županiji, koji su isto, oni su isto veliki izvoznici, jel, upravo bučinog crnog ulja. Što se tiče aktivnih sastojaka, ima ih stvarno previše da bih vam ja u ovo kratko vrijeme o svemu ispričala, ali eto, Sonja mi je poslala nekakve najbitnije zapravo sastojke koje su i koje su proveli istraživanje u našem bioinstitutu u Čakovcu, tako da ću se ja više nekako osvrnuti upravo na njih. Što se tiče prvih i nekako najzastupljenijih, to su nam nezasićene masne kiseline, gdje imamo ove više struko i jednostruko nezasićene. Mi ih možda više znamo kao omega 3, 6 ili 9 masne kiseline. Dakle, to su samo neke od njih koje sam ja ovdje navela, nekakve najpoznatije i najbliskije nama, koje su nam izuzetno bitne za općenito krvožilni sustav, a onda i za regulaciju krvnog tlaka i pravilan rad svih ostalih sustava. Danas, evo sad nam je ovaj nekakav zimski period, pa malo više mislimo na imunološki sustav, ali u ovo vrijeme kad smo svi nekako leteći pod stresom, moramo naravno misliti na svoj živčani sustav, gdje nam zapravo bučino ulje nekako je u vrhu prema upravo dobrobitima za taj sustav. Spomenula sam jednostruko nezasićene masne kiseline, nekako se najviše ovdje spominje oleinska, koju ćemo kasnije vidjeti da smo i proveli, jel, odnosno bioinstitut je proveo upravo istraživanja za nju, koja nam je opet bitna za naše krvne žile i srce, sa čime sve više i više ljudi imaju problema. Dakle, bučino ulje je tu zapravo najbolje upravo za snižavanje tog ukupnog kolesterola i za snižavanje, kažemo mi, ovog lošeg kolesterola koji bi nam se mogao, jel, nakupiti zapravo u žilama i prouzročiti teške, teške probleme. Najbitniji zapravo sastojak ovog bučinog ulja su nam antioksidansi, kojih ima jako, jako puno. Ja ću navesti nekakve možda vama najbliskije. Prvo nam je svakako skvalen, koji je, dakle, njega imamo i ostalim uljima, ali zapravo je zanimljivo da se upravo u bučinom ulju nalazi najveća količina skvalena, mada se uvijek nekako maslinovo ulje, jel, zapravo spominje kao najzdravije ulje. Zapravo je bučino, što se tiče ovih antioksidansa, puno bogatije i time zapravo puno zdravije. Što su nam uopće ti antioksidansi? Dakle, oni zapravo sprječavaju nekakav stres stanice, dakle nekako stanje koje može zapravo dovesti do oštećenja stanica, pa čak i do oštećenja tkiva, čime mogu nastati niz komplikacija. Nekako najmožda teža komplikacija nam je onda, odnosno posljedica toga bi nam bio rak, jel? I uz to još imamo vitamin E, koji je isto odličan antioksidans, koji sprječava upravo oksidaciju masnih kiselina, odnosno kvarenje, jel, tih masnih kiselina iz samog ulja. I ono što nam je nekako najzanimljivije, to je upravo to starenje i odumiranje stanica, jel, protiv kojeg se još uvijek borimo i ne znamo baš previše o tome, ali evo, bučino ulje je dokazano upravo razlog da se to spriječi. Evo, ovo su nekakvi rezultati tog ispitivanja koje je provedeno na bučinom ulju, upravo našem međimorskom bučinom ulju u Čakovcu. Dakle, ja sam izdvojila samo neke parametre, bio je tamo malo veći popis, ali ono što nam je nekako najbitnije za znati i što se uvijek nekako
prvo zapravo gleda kod razno raznih ulja koje se stavljaju na tržište, to su ova tri parametra. Dakle, prvo su nekakve slobodne masne kiseline i peroksidni broj koji su nam zapravo pokazatelji koliko nam je, kako bi mi rekli, ulje užeglo, odnosno koliko je oksidiralo. Što je manji broj, to je zapravo ulje kvalitetnije i bolje. Možemo vidjeti da se kod bučinog ulja na kojem se vršilo testiranje, zapravo je rezultat zapanjujući, dakle puno bolje su nam nekakve vrijednosti nego kod maslinovog ulja, bilo kojeg maslinovog ulja. Tako su nam slobodne masne kiseline dakle samo 0,38%, a nekakva gornja granica je 2%, što je puno više od ovog što smo mi dobili. Peroksidni broj je zapravo broj koji nam govori koliko je to naše ulje zapravo krenulo se kvariti. Od ovih 7, što je nekakav maksimum, sad svako ulje ima svoj nekakav raspon od koliko do koliko bi taj peroksidni broj morao biti da bi ulje bilo dobro. Kod ovog našeg bučinog, od ovih 7 milimola aktivnog kisika po kilogramu, mi smo dobili samo 1,58, što je više nego izvrstan rezultat. Dakle, mnoga maslinova ulja čak imaju i blizu 5 milimola tog aktivnog kisika po kilogramu, pa možemo već prema tome vidjeti koliko je zapravo ovo ulje svježe i prirodno i kolike su mu zapravo blagodati. I zadnje su netopljive nečistoće, to je nekih 0,05%, što je opet u granicama. Svi ostali parametri koji su promatrani isto su također bili, dakle svi unutar tih nekakvih granica, što više, jel uvijek su bili i bolji nego što smo očekivali. I u svim zapravo parametrima su se pokazali bolje čak kad bih usporedili sa tim maslinovim uljem, pošto već njega uvijek tako hvale. Minerala isto ima jako puno. Ovo su samo neki koji su najzastupljeniji u bučinom ulju. Dakle, svi imaju izrazito bitne nekakve benefite za naš organizam, od stimuliranja metabolizma, zaštite opet od tog oksidativnog stresa, odnosno slobodnih radikala koji mogu naštetiti stanicama. Smanjuje se kolesterol u krvi, što je opet usko povezano sa krvožilnim sustavom i krvnim stanicama, masnoćama u krvi. Bitne su također za spolno sazrijevanje, već spomenuti imunološki i živčani sustav, i vidjet ćemo tamo kasnije i za kod muškaraca za prostatu. Mnoga sam djelovanja već navela, dakle uz pojedine aktivne sastojke, ali sad ću samo onako sumirati možda vama nešto najbitnije, jel, čisto da se uvjerite, možda niste ni znali da zapravo bučino ulje ima toliko mnogo benefita. Dakle, spomenula sam, evo krenut ću prvo od muškaraca, to je zdravlje prostate koje je sve veći problem zapravo kod starije populacije, ali i mlađe. Dakle, osim što se smanjuje dakle, to povećanje prostate, također i djeluje na zapravo mokrenje, odnosno uriniranje, i čak je evo nekako istraživanje provedeno gdje se zapravo u 86% sudionika poboljšala situacija sa poteškoćama, što nam je to opet odličan benefit. Što se tiče same probave, bučino ulje je zapravo diuretik, već sam tamo spomenula da zapravo potiče metabolizam, odlično je sredstvo za čišćenje organizma, dakle pomaže kao diuretik kod zatvora, također nam zapravo pomaže kod žgaravice, iritabilnih crijeva i oštećenja bubrega koji mogu biti između ostalog uzrokovani dijabetom, koji je također sve zastupljeni u našem društvu.
mislim da o nekakvim dakle, vrijednostima za srce ne moram više ni spominjati, dakle od kolesterola do krvnih žila, do dakle, protoka te krvi i masnoća, dakle zapravo je bučino ulje nekako nam najbolje ulje na tržištu trenutno što se tiče srca, što i dokazuju dakle, prije spomenute analize, odnosno rezultati bioinstituta. Da ne bi zapostavili i žene, odnosno žene u nekakvoj menopauzi, dakle bučino ulje može itekako pomoći u smanjenju nekakvih neželjenih simptoma menopauze kao što su valunzi, glavobolje i bolovi u zglobovima, ali nemojmo zaboraviti da također utječe i na smanjenje rizika od karcinoma dojke, što je usko povezano upravo sa onim stresom stanica i onim oštećenjem i starenjem stanica što sam prije bila spomenula kod jako nama vrijednih antioksidansa. Ono što se najviše zaboravlja kod bučinog ulja, a to je upravo njezin utjecaj na zdravlje same kože i kose, jer nekako najčešće se bučino ulje zapravo spominje u obliku nekakvog proizvoda u prehrani, međutim sve veća je upotreba i ulja u dakle, kozmetici za zdravlje kože i razno raznih proizvoda kože kao što je kosa i kao što su nokti. Poboljšava tonus kože, smiruje nekakve crvenjela kože, nekakve nadražena stanja, održava hidrataciju kako kože tako i kose, potiče stvaranje zapravo proteina, u ovom slučaju kolagena koji nam je također vrlo, vrlo bitan, dakle, za zdravlje naše kože i taj mladenački izgled. I kosa je, jel, dokazano zdravija, punija i onako sjajnija upravo zahvaljujući bučinom ulju. Za kraj bi malo spomenula još i ključne čimbenike i prednosti upravo u proizvodnji našeg koščičnog ulja, odnosno kako mi možemo, jel, poduprijeti naše lokalne OPG-ovce upravo koji se bave, dakle, proizvodnjom bučinog ulja, jer smo nekako prednjačimo, dakle, pred svima u Europi, naš sjeverni dio, pa tako i Međimurje, mislim da nije dovoljno naglašeno koliko zapravo dobrobiti donosimo, jel, našoj ekonomiji i koliko zapravo još i možemo doprinijeti našoj ekonomiji. Ja sam izdvojila ovako u tri skupine prednosti, tako sam ih pokušala nekako vam najviše ih približiti, ali naravno tim prednostima nikada kraja, tako da možda se nađe, dakle, još neka koju nisam slučajno spomenula. Prva prednost će nam biti, dakle, kako mi volimo reći, da je z Međimurja, dakle, što nam zapravo daje pouzdanu proizvodnju i provjerenu kvalitetu, dakle, ono što nam zapravo nedostaje malo na našem današnjem tržištu što se tiče same hrane, dakle, upravo zbog toga što nam je nešto iz lokalne proizvodnje, možemo biti sigurni da je kvalitetno, možemo u bilo kojem trenutku, dakle, provjeriti u kakvim uvjetima se zapravo proizvodnja događa, na koji način se proizvodi, kako se skladišti proizvod, dakle, sad i možda i nevezano samo za bučino ulje, već i za ostale naše međimorske proizvode, dakle, u bilo kom trenutku se, dakle, može i otići čak kod, dakle, proizvođača, uvjeriti se u njegovu kvalitetu, uvjeriti se u zapravo nekakve nekakve standarde kojih se pridržavaju u proizvodnji. Isto se podupire lokalna ekonomija, što zapravo zaboravljamo da bi trebalo, jel, potaknuti naše, motivirati naše OPG-ovce, da zahvaliti im zapravo što su nas uopće stavili na mapu, jel, tih nekakvih izvoznika u Europu, jer se bučino ulje zapravo sve više i više izvozi, ne samo u Europu, već i, dakle, i Kina je tu i ostale nekakve zemlje koje su isto prepoznale dobrobiti ovog bučinog ulja.
Tako da mislim da samim time da kupujemo naše lokalno, dajemo do znanja našim OPG-ovcima da cijenimo njihov trud i da ne rade to sve uzalud. Usko s time povezano su i koristi za okoliš, sve više se nekako spominje ta zaštita prirode i zapravo smo uvidjeli koliko nam je bitno da zaštitimo prirodu kako bi zaštitili i sebe. Spomenula bi metode održivog uzgoja, dakle upravo time što se na lokalnoj razini proizvodi ovo bučino ulje, mi zapravo čuvamo svoje oranice, dakle ne trujemo tlo bespotrebno nekakvim pesticidima, nego ga održavamo plodnim, što je vrlo bitno. Isto tako kraći je transport ovih proizvoda, što ujedno znači da su i proizvodi kvalitetniji, da neće, dakle da vam dolaze na stol još uvijek svježi, da se neće pokvariti u transportu, čime se automatski i smanjuje trošak samog transporta, smanjuje se nekakva ambalaža koja je nepotrebna, dakle nepotrebno zagađivanje okoliša upravo tom ambalažom. Za kraj manji ekološki otisak, naravno, dakle manje ispuštanje ugljikova dioksida koji je zapravo staklenički plin i koji već smo se i sami do sada, vjerujem, uvjerili, ima jako štetan utjecaj na zdravlje, kako naše planete, tako i naše zdravlje. Dakle, sami smo svjedoci globalnog zatopljenja koje je sve izraženije, pa na ovaj način nekako sudjelujemo upravo u tom smanjenju ispuštanja CO2. I za kraj nešto što bi svakako morali spomenuti, a to je zaštita prvenstveno našeg zdravlja. Upravo lokalnom proizvodnjom i time što se smanjuje taj transport proizvoda do našeg stola, zapravo iskoristivost aktivnih tvari postaje maksimalna, dakle one se neće pokvariti, neće izgubiti svoju vrijednost, već će ostati onom nekakvom maksimalnoj dobrobiti. Ne dodaju se sintetske tvari, najčešće to budu kod ulja nekakvi oni sintetski antioksidansi, već se možemo uvjeriti da je stvarno sve prirodno kako bi trebalo biti, jer smo već prezasićeni tim umjetnim tvarima koji se dodaju kako u hranu, tako i u ostale nekakve proizvode, pa ajmo ih što manje upotrebljavati ako možemo smanjiti i taj dio za naše zdravlje. I za kraj će biti visoka kontrola kvalitete, naravno da kako i svi proizvodi, tako i ova ulja moraju proći nekakvu kvalitetu. To se kod lokalne proizvodnje nekako najviše zapravo cijeni. Danas na tržištu zapravo postoje razno razni certifikati koje mogu bučina ulja dobiti i na taj način se još više plasirati na tržište, pa zapravo možemo i mi nekako doprinijeti tome da naše ulje bude opet nekako u vrhu i prepoznatljivo širom svijeta. Za kraj, dakle, mislim da smo se uvjerili da je bučino ulje i više nego zdravo za naš organizam, dakle, morali bi ga više plasirati i više ga promovirati. Dakle, Dalmatinci su to dobro napravili sa svojim maslinovim uljem, čak već postoje tri kategorije tog ulja, tako da mislim da je red došao da i mi svoje bučino ulje, da budemo malo glasniji, da se malo više pojavljujemo u tim nekakvim medijima, da nas malo više promoviraju i na taj način naravno doprinose našim OPG-ovcima i njihovom trudu. Tako da, evo za kraj, mislim da bi mogao svako od nas poduprijeti naše obrtnike, tako bi osigurali zapravo visoku kvalitetu proizvodnje i visoku kvalitetu našeg zdravlja i zdravlja naše planete na kraju krajeva. To je ono što nam ostaje i naravno da podupiremo ono svoje autohtono, naše domaće, čega ima sve manje i manje. Svakim danom ostajemo bez tih naših nekakvih domaćih vrijednosti, pa zašto se ne vratiti malo kao što se u svijetu ljudi već sad vraćaju, dakle tim nekakvim tradicionalnim vrijednostima, pa ajmo mi isto pokazati što mi nudimo i što možemo pokazati stranom i domaćem tržištu.
Evo, zahvaljujem vam. Zahvaljujem još jedan put gospođi Pintarić. Vjerujem da bučin, odnosno naše koščićno ulje, koristite u svakodnevnoj pripremi jela, ali i da ste imali priliku vidjeti kako izgleda sam proces proizvodnje bučinog ulja. U slučaju da niste, pripremili smo kratak video da vidite kako to izgleda zapravo uživo kod našeg člana Udruge za zaštitu međimurskih prehrambenih autohtonih proizvoda, gospodina Bistera. Prije nego završimo,
Zamolit ćemo još gospodina Stričaka da vam se kratko predstavi. Izvolite. Dobar dan. Evo, ja sam malo zatečen, nisam planirao da ću nešto govoriti, ali ja sam Andrija Stričak, inače imamo OPG. Radimo ekološki cirka 10 hektara, što ne izgleda puno, ali za na ruke je jako puno. Bavimo se pčelarstvom, imamo voćnjak i uzgajamo medonosno bilje, ćemo tako reći, tu spadaju voćnjaki. To nam je primat bio, ali s obzirom da smo u ekološkom sustavu, morali smo se držati plodoreda, tako da sad imamo jednu zaokruženu cjelinu gdje smo morali pridodati i žitarice. Uzgajamo isključivo starinske žitarice, naše autohtone, tu po Međimurju smo sjemena si sakupili i uzgojili. I s time, kad sam ekološki pristup imamo, primjećuje se to da se i čuva okolina, ali i okolo mene, poljoprivrednici, isto tako moram pohvaliti. Svi smo se mi popravili, ću ja reći. A naše Međimurje ima još, ja ću reći, zelenu zemlju i to bi trebali čuvati. Svako tko se bavi poljoprivredom, bilo bi dobro da čim manje zagađuje, čim manje koriste štetna sredstva za tlo, a čim više da se uzgaja, reći ću, ekološke. A kako mi uspijevamo ekološki? Uspijevamo tako što praktički u cijeloj godini naše sorte koje uzgajamo ili kulture, praktički zemlju dva puta ubiremo plod. Što zelenu gnojidbu, što glavnom ovom sortom. Tako, na primjer, idemo sa žitaricom, reći ću neka starinska pšenica, plavuša ili zop, ili pir, ječam, i onda posle žetve ide helda. A helda je jako tražena proizvod na našem tržištu. A da ne govorim kako se to osjeti, koja je razlika proizvoda našega međimurskoga ili nešto što dolazi, na primjer, mi smo svi naučeni iz Ukrajine, ne mora biti iz drugih zemalja dolazi. To je, na primjer, recimo žitarice pa helda. Onda, gdje je buča, tu idem sa facelijom, s obzirom da sam pčelar, pa pčele mi trebaju, pa ispašo, onda stavim zelenu gnojidbu, facelija mi se tu najbolje pokazala jer je izuzetno medonosna i puno meda donosi, a zagušuje korov. I sad u nekakvih svojih 8-9 godina intenzivnog rada mogu vam reći tam gdje faceliju forsiram, da se jednostavno ova naša, onaj popularni problem kad imamo ambroziju, ona se iskorijenila sama po sebi. A buču kad uzgajamo, onda normalno idemo na mehaničko ubijanje korova, ili tako ću reći. A to radimo tako da sa sjetvo spremačom prolazimo pro zemlje i ne dozvoljavamo korovu da probije žilicu. Znači, ne smije dobiti zelenu masu. Praktički svaki tjedan treba proći prije sjetve. I poslije ručno kopanje, a na jesen opet ide onda zelena gnojidba. Od gnojiva, zelenog gnojidbu se najviše tu i tamo znamo ekološke pelete kupiti, ali se pokazalo isto dobro repa. Ajde, to će reći neka starinska repa, ne znam da li to ima ko, da li je uzgajao. Ta repa se meni jako dobro pokazala. Uvijek kad imam repu jesensko kao zelenu gnojidbu, ja je ne ubirem svu, neki je kasnije spofrezam u zemlju, tu je stvarno izuzetno dobro urod buče. Što se tiče naših proizvoda, mi sa njima plasiramo i samostalno, ništa ne prodajemo na veliko, što na izložbama tu po gradu, na placu imamo jedan dan u tjednu prodaju na Čakovečkom placu i ovi lokalni lanci OPG-ova, Prelog, Čakovec, Zagreb. Tako da nemamo problema sa
distribucijom proizvoda, jedino se zna desiti kad je neki novi proizvod, treba, to čovjek mora biti uporan, pa treba 2-3 godine inzistirati na toj kvaliteti i biti dosljedan, tako da treba 2 godine da bi svoj proizvod mogao na neki način kao brend van dobiti. Nadam se da ovo bilo naše ulje, tu prikazano je, što je bilo sad na... Dobro, mi smo recimo žulje smo od samog početka na Alpe Adria u Varaždinu na tom natjecanju, srebrni, brončani, nismo još došli do zlata. Trudimo se, valjda bude. Ali dobro, isključivo se, velim, naša je viza takva da ide iz skladišne mase proizvod. Znači, kakav je proizvod na tržištu, takav je na ocjenjivanju. Dobro, ne podcjenjujem ništa, ali znaju ljudi reći, lako se košnice izaberu samo najbolje ili samo najbolji plot i onda dobiš zlato, ali onda već to nije na tržištu, ne? Ne omanjujem ja nečije, nego samo velim da, ali u svakom slučaju prisutni smo na tim natjecanjima i što se tiče sa strane meda i inzistiramo na tome da kompletno svaku kulturu iskoristimo plod maksimalno. Voćnjako su sokovi, sam proizvod koji je u pčelarstvo kompletno sve od pčela što proizvode i to plasiramo na tržište. Buča, znači i ulje i brašno i onda neke od povrtlarstva proizvode kao što je češnjak ili ne znam neke drugo kad već je da ide primjesa u naše proizvode. I trenutno imamo neki 60 proizvoda na tržištu svojih. Ali velim, to se jako povećalo zbog toga što smo morali ići na plodored. Evo, to bi bilo to. Hvala gospodine Stričak. Vjerujem da ste već jako gladni i mi smo, moramo priznati, i zato ću ispred srednje škole Prelog i učenika koji su pripremili današnji kulinski obed pozvati gospodina Naranđu da nam predstavi što su učenici srednje škole Prelog za danas pripremili. Izvolite. Eto, ja ću biti malo kraći. U ime svih učenika i nastavnika ugostiteljskog smjera srednje škole Prelog se vas skupa lijepo pozdravljam. I u kratkim crtama objasnit ću vam današnji kulinski obed. Znači, na današnjem kulinskom obedu radili su učenici drugih i četvrtih razreda hotelijersko-turističkog smjera i drugi i treći razredi kuharskog smjera uz budno oko kolegice Anice Naranđa, Krunislava Tilošanca i Danijela Naranđe, to jest mene. Kulinski obed se sastoji od juhe, od bundeve sa bučinim uljem s vašeg OPG-a, svinjski kotlet na međimurski način, gratinirani svinjski medaljoni punjeni suhim šljivama, hrskavi svinjski but u sjemenkama bundeve i kukuruza, marinirana sporo pečena svinjska koljenica, punjena svinjska prsa, pikantna svinjska vratina, mini okruglice od mljevenog mesa na lovački umak, krvavice, pečenice, prezvušt i hladnetina služila se od 10 sati vani ispred šajrice. Da ne bi meso bilo samo meso, ima malo i priloga. Pečeni krumpir s povrćem, riža sa gljivama, zeleni trganci od bučinog brašna na kosanoj masti, hajdinska kaša, crveno zelje, zelje bijelo začinjeno sa uljem od maka, salata od ječmene kaše s bučinim uljem, pogačice od čvaraka i domaći seljenjaci od svinjskog sala i za desert imate međimursku gibanicu. Svima skupa, dobar tek. Gospodine Naranđa, puno hvala. Nama preostaje zahvaliti se s našem sponzoru Patent.co, Međimurskoj županiji, Gospodarskoj školi Čakovec, Srednjoj školi Prelog, našim članovima, proizvođačima, medijima i svim posjetiteljima. Uživajte u ovom sunčanom danu, želimo vam svako dobro i vidimo se na našem novom događaju. Dobar tek! Slobodno uzmite časopise i uživajte!